Što se tiče nas kao organizatora, da li smo zadovoljni? Jesmo zadovoljni, ali bitnije da su sve ekipe učesnice i svi predstavnici klubova koji su učestvovali, odnosno ekipa koja su učestvovali, zadovoljni organizovanje 35. međunarodnog domicenterijer turnira u malom fudbalu, što nama imponuje kao organizatorima i daje nam postrek da sljedeći turnir bude još bolje organizovaniji i da još više učešće uzme ekipe. Inače, ove godine je 24 ekipe više nego prethodne uzelo učešće. Tačno 100 ekipa je u sedam kategorija učestvovalo, tako da eto, to nas najviše raduje, pogotovo što najveći broj ekipa jeste u kategoriji pionira, kadeta i omladinaca, i to je za nekih 10 ekipa više nego prethodne godine u ekipi pionira i omladinaca, 8 nego u ekipi kadeta, a seniora ukupno je bilo 33 ekipe koje su morali podeliti u 11 grupa kako bi završili turnir na vreme. Pobednik u seniorskoj kategoriji jeste ekipa Sremske Vesti iz Rume, odlična ekipa koja je odbranila trofej od prethodne godine i dala domaći zadatak drugim ekipama. Inače, ove godine imamo dosta ekipa iz susednih gradova, iz Šapca, Novog Sada, Rume, Inđije, Stare Pazove, tako da sve u svemu prezadovoljni smo turnirom i evo, po završetku 35. turnira već smo prijavili na organizaciju 36. tako da sve je na nama da radimo, da budemo još bolji.